Ipak zdravo. SAD veoma često ponavljaju da je apsolutno neophodno njihovo jedinstvo s Evropom, kako bi Rusiju postavili na mesto. Pritom oni sve manje opterećuju sebe time da prikriju istinski karakter tog jedinstva. Čini mi se da nemački kancelar Angela Merkel i predsednik Francuske François Hollande odlično se učavaju sa tim zadatkom, a kaže ambasador SAD u Rusiji John Taft. Koliko se sećam, donedavno je bila popularna koncepcija po kojoj Merkelova i Hollande sami sebi određuju zadatke. U principu, kriza u Ukrajini, u direktnom smislu te reči, razobličila je karakter odnosa Amerike s Evropom. Karakter koji je, što bi se reklo, otvoreno intiman. Podsećamo da je još u februaru prošle godine Viktorija Nuland, zamenik državnog sekretara SAD koja je rukovodila formiranjem vlade Ukrajine, predložila u privatnom razgovoru koji je dospeo u mediji da se blagorečeno odjebe EU i njene ambicije po tom pitanju. Potom se potpredsednik Biden već na zvaničnom događaju pohvalio da su SAD naterali Evropu da se prisjedini antiruskim sankcijama. Da, oni nisu hteli da to učine. Radi se o liderstvu SAD i predsednika SAD koji je insistirao na tome, on je ponekad čak bio primoran da stavi Evropu u nezgodnom položaju kako bi ona preduzela na sebe ekonomsku štetu i naterala Rusiju da plati. I vod moje uslovje. I evo mojih uslova, ja ću dati gradu milijardu. Ako grad upije Alfreda Ila, gospođo Cahansajen. Valjda mi još čovjek zajedimo u Evropi, mi smo hrišćani. U ime grada Gjuljena. U ime humanizma. Ja odbacujem vaš predlog. Ništa, ja ću čekati. Nije se dugo moralo čekati. Nedavno su SAD pripretile nemačkoj sankcijama ukoliko ona primi u svoju zemlju Snowdena. Podsećamo da je upravo Snowden otkrio Nemcima informaciju o tome kako njihove političare, biznismeni i rukovodioci prisluškuju američke tajne službe. Prošle nedelje je skandal sa prisluškivanjem nemačkog kancelara Angela Merkel od strane Amerikanaca dobio svoj nastavak. Pre dve godine po tom predmetu je bio čak uhapšen i saradnik nemačke obavještajne službe BND, navodno kao dvostruki agent. Sada se razjasnilo da su Amerikanci špijunirali odbrambene koncerne, državne ustanove i evropske političare uz pomoć te iste BND koja jednostavno o tome nije informisala resor federalnog kancelara. Najsmešnije je što su u svojstvu sankcija Amerikanci pretili Nemačkoj prekidom saradnje sa tom samom BND. Amerikanci Evropu otvoreno iskorišćavaju i zbog toga je još i otvoreni preziru. Pikantnost situacije je u tome što će pritom sama Evropa za to platiti. Pitanje je koliko još dugo će to moći da čini. Naprimjer, George Friedman, osnivač Stratfora i jedan od najboljih tumača američke politike, Evropu opisuje kao neperspektivan politički objekat. Tokom 2008. godine ja sam napisao da je EU nesposobna da preživi. Evropska unija, to je pravna tvorevina. Dobar biznis, davaj bogatima, sklanjaj od armije. A ko će da umre za EU? Ko želi da položi svoj život za nešto što obećava mir i prosperitet? Niko, prirodno, uključujući i Amerikanci. Međutim, otpisani objekat treba iskoristiti. Ukrajinska kriza, to je projekat arčanja Evrope u interesu SAD. To nema nikakve diplomatije, samo puki biznis. Ipak, doviđenja. Preveo i priredio Fond strateške kulture.